potpredsednik vlade autonomne pokrajine Vojvodine i pokrajinski sekretar za nauku i tehnološki razvoj profesor dr. Dragoslav Petrović primio je danas državnu delegaciju Narodne republike Kine iz provincije Jilin, koju je predvodio sekretar stalnog komiteta Narodne skupštine provincije Jilin, Yun Siu Wang. Potpredsednik Petrović istakao je da sličnosti koje određuju naša dva prostora na planu multietničnosti predstavlja takođe bitan preduslov u daljoj saradnji i prenošenju iskustava, koje mogu biti od posebnog značaja na planu učvršćivanja saradnje i našeg boljeg razumevanja. Sa druge strane, postoji tendencija jednog velikog tehnološkog razvoja koji utiče na ukupan standard građana i što prema rečima profesora dr. Petrovića u poslednjoj deceniji bitno karakteriše obe ove pokrajine. Ovom prilikom rečeno je da provincija Jilin kao i autonomna pokrajina Vojvodina ima obeležje najrazvijenijeg agrarnog područja u svojoj zemlji. Bogata je prirodnim resursima, na najveći je proizvođač kukuruza i ima razvijenu mrežu naučnih instituta, kao i velike rezerve nafte i prirodnog gasa, te razvijenu automobilsku industriju. Do sada jedan od najznačajnijih oblika saradnje Vojvodine i provincije Jilin predstavlja naučno-tehnička saradnja. Prvi od predloga za zajedničku saradnju u konkretnim projektima u vezi je sa razmatranjem mogućnosti da se zajednički formira eksport-import kompanija, koja bi bila uposlena ne samo na direktnoj robnoj razmeni, već bi bila iskorišćena za izvoz preko Srbije i Vojvodine ka Evropskoj uniji.